Oduševljenje u Aleksinici. Sad tim je obnovljen i točno na vrijeme sretni Ličani uđoše u Europu. Nama je drago iz Hrvatske elektroprivrede da smo u Aleksincu, Gospić i Liku na vrijeme uveli u Europsku uniju. Koliko su Aleksiničani bili sretni, toliko su Koreničani bili oprezni pa su odgodili ulazak u Europu za jedan dan. Pa čujte, mi smo vrlo ozbiljno razmišljali o Europskoj uniji. Znači, nismo srljali kao neki, ko guske u maglu, kao puno puta do sada. Neki su kašnjenje ulaska ovog dijela Like u Europu obrazložili tehničkim problemima. Pogledajte, vidite gdje smo. Niti ima signala, niti interneta. Šta vam kažem? Na ulazak sa zakašnjenjem posebno su osjetljivo reagirale manjine. A ja mi šta kažem, ja više volio da smo ušli u Njemačku nego u Europsku, a dobro je ovako, dobro je. Da, rekao mislim, što toliko vremena potroše na toj pregovore? Tolike godine. Jednostavno, što nismo napali Njemačku, oni bi nas okupirali, 23 sata mi smo u Europi, to je to. Ti bio Hans, ha? Pa normalno, šta sad ja moram? Nešto se je napravilo za manjine, ali mislim da Hrvatska još uvijek nije trebala ući. Trebala je ući, da. Hrvatska je trebala u Europsku uniju. Oprostite, kako ćete vi u Europsku uniju ovako? Evo ovako, na biciklu. Pa sad bi trebali nešto ipak malo modernije. Nema modernije od ovoga. Je li Korenica ušla jučer ili danas u Europsku uniju? Danas. Pa malo kasnite. Ne, nikad nije kasno. Posebno su danas u Europskoj Korenici sretni mladi. Oni koji su opstali na tržnicama, kao i oni s diplomom u ruci. I dobro, kako vam je ovo rajčica? Ovo, fiksalizirana rajčica. Paprika? Fiksalizirana paprika. Tikvica? Fiksalizirana tikvica. Pa je li to normalno? Pa, je li to normalno? Ne znam. Kao mladi diplomiran vrlo sam zadovoljan jer sam uspio dobiti stručno osposobljavanje kod roditelja za 1600 kuna. Nažalost, pare neću vidjeti jer moram platiti stan i hranu njima, ali zato su mi kupili polovni traktor da mogu baviti poljoprivredu i moram ići u krumpire dole. Hvala vam. Da neki novi vjetrovi pušu u Lici, primijetili smo na Koreničkim ulicama, na kojima više nema mjesta nikakvim fobijama. Pa evo, ušli smo u Europsku uniju, sad konačno dišemo punim plućima. Zrak je puno čišći, vidite i sami da je to odmah drukčije sve. Lišće nam je puno ljepše, sad je više nekako metalik zeleno, nije onako ružno zeleno. Organizator proslave s danom zakašnjenja, kao i onaj koji ju je platio, uvjereni su da ih sve ovo neće mnogo stajati. Pa, dostojanstveno. Skromno i dostojanstveno. Dogovorili smo jedan malo skromniji doček ulaska Hrvatske u Europsku uniju, no sigurni smo da ćemo uspjeti povući sredstva iz Europske unije i isfinancirati cijeli ovaj projekt. Dok se još uvijek sliježu utisci o vrlo racionalnom ulasku jednog dijela Like u uniju, možda je najdojmljivija ova njihova poruka ostatku Hrvatske. Ako smo ušli 24 sata, kasnije 24 sata ćemo duže i ostati u Europsku uniju. Tako, Stipe? Da. Da.